Proizvodnja organske hrane postaje sve popularnija kod nas, čulo se na otvaranju Biofesta. Hladni period godine zahteva promenu ishrane stoke, savjetuju stručnjaci poljoprivredne stručne službe. Higijena u vrtićima i zdravlje dece nije bilo ugroženo, istakao sinoć gostujući na Jueko televiziji tehnički direktor predškolske ustanove Naša radost. Apsolutno nije došlo do bilo kakvih problema da je moglo doći do neke zaraze. Građani Subotice smatraju da je doniranje organa human i plemeniti čin, iako nisu svi spremni da se odluče na takav korak. Dobroveče, poštovani gledalci, moje ime je Svetozar Dimović, a vi pratite infoblog Jueko televizije. Proizvodnja organske hrane postaje sve popularnija kod nas, rečeno je danas na otvaranju Biofesta. Ovakve manifestacije pomažu i doprinose njenoj popularizaciji, jer građani imaju priliku da vide i probaju organsku hranu, ali da se raspitaju o načinu na koji se ona proizvodi. Festival traje do petka. U Evropi se na organski način najčešće proizvode jaja. Ovaj trend i kod nas ide uzlaznom putanjom. Trenutno postoji nekoliko farmi koje se bave ovom delatnošću i to sa velikim uspehom. Trenutno je oko 1500 komada ženskih jedinki, ima oko 150-200 petlova, to je znači sve prirodno. Godišnja proizvodnja je oko 30%, da sad ne bi barato ciframa, svako može da izračuna, znači može da se kaže da je oko 300 do 350-400 jaja dnevna proizvodnja. Problem sa kojim se suočavaju proizvođači organske hrane očitava se u činjenici da je ona još uvek skupa za naše uslove, te da su male subvencije koje država daje za ovaj vid proizvodnje. Organska hrana je do izuzetnog značaja, posebno u polju zdrave ishrane. Ovakvi festivali kod nas doprinose upoznavanju građana sa ovim vidom proizvodnje, ali i sa samim organskim proizvodima. Organska proizvodnja možda malo zvuči neobično i ljudi ne znaju, ali u principu organska proizvodnja znači da se ne koriste nikakva hemijska sredstva, počevši od veštačkih đubriva, raznih pesticida. Znači, tok proizvodnje je takav da apsolutno se izostavi hemija iz proizvodnje. Organizatori ističu kako ovakvi festivali mnogo znače i samim proizvođačima. Oni su tada u mogućnosti da razmene iskustva, ali i da skrenu pažnju na svoje probleme sa kojima se suočavaju. Uglavnom su u pitanju niske subvencije koje država daje za ovaj vid proizvodnje. Kod nas je ove godine postignut veliki uspeh po pitanju podsticaja za proizvođače organske hrane. Evo, polako smo zahuktavamo se oko Biofesta. Posle ovih podataka koje smo čuli na svečanom otvaranju da je došlo do povećanja površina pod organskom proizvodnjom je nešto dobro i u lokalnoj samoupravi našoj posle usvajanja akcijnog plana razvoja organske proizvodnje došlo je također do povećanja broja proizvođača i ono što je dobro što je po prvi put lokalna samouprava nakon tog dokumenta odvojila 3 miliona dinara za direktno podsticanje organskim farmerima. Organska hrana je kod nas u poslednje vreme sve traženija, uprkos tome što je njena cena nešto viša. Police u prodavnicama se sve više ispunjavaju organskim proizvodima, a kao razloge za to stručnjaci najčešće navode povećanje svesti o važnosti zdrave hrane. Hladniji period godine zahteva promenu u ishrani stoke. Savetuju stručnjaci poljoprivredne stručne službe dodajući da stočari moraju biti oprezni prilikom prelaza za pašnjačkog na stajski način ishrane. Nagli prelaz na novi režim ishrane može dovesti do niza ozbiljnih poremećaja zdravlja životinja. U poljoprivrednoj stručnoj službi kažu da bi period prilagođavanja trebalo da traje od 7 do 10 dana i da je neophodno strogo poštovati pravila u pripremi silaže koja se koristi u zimskom periodu. Stručnjaci upozoravaju da se ne bi smela koristiti pokvarena, plesniva i smrznuta silaža, jer može izazvati poremećaj u varenju kod životinja, nadutost ili čak pobačaj. Sad smo završili svi na farmama spravljanje silaže. Ona je sad u fazi fermentacije. Silaža kada se otvori mora
uvek kada se otvori jedan deo, polako da se uzme, taj deo se zatvara, ne sme da se koristi smrznuta silaža. Silaža mora da se unese prvo u objekat, da se daje da bi dobila temperaturu objekta. Nekvalitetna, nedobra silaža koja nije kvalitetno fermentisana, može da se zove broj da je poremećaj kod životinja od acidoze pa dalje. Ne treba da zaboravimo da su u ovom periodu sve ovce sjagnjene, što znači da posebno treba obratiti pažnju na njihovu ishranu. Pogrešno je uverenje da silaža nije pogodna za bremenite životinje, kažu stručnjaci. Ipak, ishrana zasnovana samo na silaži se nikako ne preporučuje, te bi je trebalo dopuniti sa 10 grama stočne krede dnevno da bi se neutralisala kiselost. Zbog potrebe za proteinima potrebno je u ishranu uvrstiti i suncokretovu sačmu. Oprez je neophodan i pri određivanju količine silaže. Farmeri zaborave da je silaža, pogotovo kukuruzna silaža, zapravo energetski deo obroka i ako daju mnogo silaže, a može da pojede recimo od 3,5 do 4% svoje težine, znači bilo koja životinja, preporučena je količina silaže od 3,5 do 4% od njihove telesne težine. Znači jedna dobra krava može pojesti otprilike oko 25 do 30 kg silaže. Mladuncima se ne sme davati silaža, upozoravaju stručnjaci, uz poređenje da je to kao kada bi bebi dali dimljeno meso. U ishranu jagnjadi silaža se uvodi tokom drugog meseca, također postepeno. Predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović je zajedno sa predsednikom Skupštine autonomne pokrajine Vojvodine Ištvanom Pastorom i podpredsednikom pokrajinske vlade Đorđem Milićevićem imao sastanak sa Eduardom Kukanom, članom Evropskog parlamenta i predsedavajućim delegacije EU Srbija Parlamentarnog komiteta za stabilizaciju i pridruživanje. Na ovom sastanku u Evropskom parlamentu u Briselu, gde delegacije za naše pokrajine boravi na manifestaciji evropskih regiona i gradova, predstavljeni su prioriteti u radu pokrajinske vlade koji se tiču ekonomskog razvoja autonomne pokrajine Vojvodine, a posebno je bilo reči o zaštiti prava nacionalnih manjina u Srbiji sa posebnim osvrtom na Vojvodinu. Sagovornici su konstatovali potrebu češćeg međusobnog informisanja o ovim najznačajnijim pitanjima koja su od vitalnog značaja za našu zemlju i pokrajinu. Eduard Kukan se interesovao o projektima koje finansira Evropska unija. Bilo je reči o modelima finansiranja Vojvodine kao neophodnog osnova za predvidiv ekonomski razvoj. Kukan je pohvalio napore Srbije u procesu otvaranja pregovaračkih poglavlja. On je kazao da snažno podržava proširenje Evropske unije i u tom kontekstu ubrzavanje procesa pridruživanju kroz otvaranje novih poglavlja i što jasnije evropske perspektive Srbije. Na 13. sednici Nacionalnog saveta Bunjevačke nacionalne manjine jednoglasno je doneta odluka da se Skupština autonomne pokrajine Vojvodine uputi inicijativa radi donošenja zaključka da je naredba Narodnooslobodilačkog odbora iz 1945. godine akt nasilne asimilacije i diskriminacije prema Bunjevcima protivan ljudskim pravima i slobodama. Bunjevački nacionalni savjet je inicijativu juče uputio Pokrajinskom sekretarijatu za kulturu, javno informisanje i odnose sa verskim zajednicama. Naredba iz 1945. godine je, prema rečima predsjednice Nacionalnog savjeta Bunjevaca Suzane Kojundžić-Ostojić, istorijski presedan sa katastrofalnim posljedicama za bunjevački narod, jer je 1918. bilo oko 100.000 Bunjevaca, a vek kasnije tek nešto više od 16.000. Nacionalni savjet je i u prethodnim mandatima pokrenuo sličnu inicijativu, ali je izostala politička podrška. Iskreno se nadam da će ovaj saziv Skupštine Vojvodine za ovu inicijativu našu imati mnogo više razumijevanja nego što je to bilo prošli put, da će ova istorijska nepravda biti jednom ispravljena. Naravno, posljedice ne mogu biti ispravljene, ali da će svakako Bunjevcima koji to danas hoće da budu i koji se tako izjašnjavaju biti mnogo lakše nego što je to bilo prije. To je jedno nasilje nad jednim narodom, da se jedan identitet koji smo mi tako dugo kroz istoriju čuvali, da on sada jednostavno nestade. Ja ponavljam ponovo da je to period velikog stradanja našeg naroda.
Povodom informacije o kojoj su plasirane proteklih nedelja vezane za higijenske uslove boravka dece u vrtićima, tehnički direktor predškolske ustanove Naša radost, gostujući sinoć u emisiji In Medias Res, istakao je da je istina da su postojali problemi u vezi sa načinom angažovanja spremačica, ali da to ni na koji način nije uticalo na funkcionisanje ove ustanove. On je naglasio da drastičnih problema po pitanju higijene u vrtićima nije bilo i da zdravlje dece nije bilo ugroženo. Drastičnih posljedica ne, ali možda nije bilo odmah usisano posle ručka, nego posle pola sata ili sat. Apsolutno nije došlo do bilo kakvih problema da je moglo doći do neke zaraze, infekcije, tako nešto što su ljudi navodili. Mi strogo vodimo računa o tome, jer da je se došlo u slučaju takvom, mi bismo iz nekog objekta da imamo spremačice hitno ih tamo prebacile da to reše. Nismo imali takvu situaciju koja je bila opasna po zdravlje, opasna po život. U Novom Sadu je konstituisan Savet za turizam, ustanovljen pri Pokrajinskom sekretarijatu za privredu i turizam na inicijativu potpredsjednika Pokrajinske vlade i Pokrajinskog sekretara za privredu i turizam Ivana Đokovića i njegovog stručnog tima. Predsjednica Saveta je šef katedre za turizam pri Departmanu za geografiju, turizam i hotelijerstvo Prirodno-matematičkog fakulteta u Novom Sadu, profesor dr. Kristina Košić. Potpredsjednika Đoković je istakao da je Savet za turizam konstituisan sa ciljem obavljanja savjetodavnih poslova i unapređenja turističkih kapaciteta na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine kroz analizu stanja turizma u autonomnoj pokrajini Vojvodini, identifikaciju ključnih problema te kroz kreiranje i implementaciju strateških dokumenata na republičkom, pokrajinskom i lokalnom nivou. To se naročito odnosi na naše prioritete, dakle Nacionalni park Fruška Gora, cikloturizam, nautički turizam na koridoru 7, odnosno Dunavu i Tisi i naravno ruralni turizam i naš pokušaj da sve te naše četiri prioriteta umrežimo i uvežemo između sebe. Stoga smo pozvali ljude koji su zaista stručni u ovim oblastima, koji posjeduju i akademske i praktična znanja i pozvali smo oni koji se najbolje razumeju to da nam pomognu da osmislimo adekvatnu strategiju i da preduzmemo mere da na terenu to i realizujemo. Državni sekretar Ministarstva energetike Zoran Predić izjavio je da će cena struje morati da se povećava u narednim godinama i da građani o tome treba da vode računa kada se donose odluke o sistemu grejanja. Činjenica je da veliki broj građana zbog cene električne energije još uvek koriste električnu energiju i za grejanje, naveo je on na skupu kako ćemo se grejati tokom predstojeće sezone. Naveo da će u narednim godinama cena struje morati da se povećava i da dostigne ekonomsku cenu. Kada građani razmišljaju o energetici, ne treba da gledaju samo aktualni trenutak, već je poželjno razmišljati unapred i u tom smislu daljinski sistemi imaju svoje mesto, rekao je on. Rekao je da dugoročno gledano socijalna politika ne može da se vodi preko energetike jer to urušava energetski sistem i dodao da za socijalnu zaštitu postoji uredba o zaštićenom kupcu i da lokalne samouprave imaju mehanizme za podršku. Danas je Evropski dan doniranja organa. Ova praksa je u razvijenim zemljama Evrope i sveta već dostigla velike razmere. Kod nas je promovisanje donorstva u početnim fazama. Građani Subotice smatraju da je doniranje organa human i plemeniti čin, iako nisu svi spremni da se odluče na takav korak. Mislim da bi trebalo malo veći broj ljudi da se angažuje. Ja sam lično davalac. Pa nisam zainteresovan za to. Mislim da to svaka odluka osobe, ali ja nisam za to realno. Zašto neki organ da propadne ako možemo nekome produžiti, čak možda i novi život dati? Centar za unapređenje zdravlja i prevenciju bolesti održat će akciju Promocija zdravlja u ponedeljak od 9 do 12 časova u Idea Super na Beogradskom putu BB. Meštani koji dođu u ideju moći će da provere šećer i nivo holesterola u krvi i krvni pritisak, a od lekara da dobiju savete o zdravim stilovima života. Srpska pravoslavna crkva obeležava praznik svetitelja i velikog podvižnika hrišćanske vere, Kirijaka i Otčelnika, ali je u srpskom narodu ovaj dan poznata nevezano za ovog sveca kao Miholjdan.
Miholjdan kao praznik vekovima unazad obeležavaju na isti dan, 12. oktobra po Gregorijanskom i Novojulijanskom kalendaru, a 29. septembra po Starojulijanskom katolici, pravoslavni i protestanti širom Evrope. Po tome je ovaj datum jedinstven među hrišćanima raznih kongregacija. Prema narodnom verovanju, tek posle Miholjdana nastupa prava jesen, iako ono kalendarski već uveliko traje. Oktobarski topli dani vezani za ovaj narodni i verski praznik poznati su kao i Miholjsko leto, ali je ono izostalo ove godine. Uz Miholjdan su vezane i velike zadušnice i svi hrišćani na sam dan slave ili u subotu, posle njega, odlaze na groblje da upale sveće svojim precima i preminuloj rodbini. Slede sportske informacije. Uprkos lošim vremenskim prilikama, radovi na gradskom stadionu ubrzano se odvijaju, pa su već postavljeni stubovi za reflektore, tako da je neophodno još samo montiranje sijalica. Fudbaleri Spartaka marljivo treniraju za nove prvenstvene obaveze i jedva čekaju da zigraju u novom ambijentu pred svojim navijačima pod svetlošću reflektora, a priželjkuju da oni na gradskom stadionu zasvetle baš 22. oktobra, kada u Subotici u okviru 13. kola gostuju fudbaleri aktuelnog državnog prvaka Beogradske Crvene zvezde. Mogu reći da stvarno naš fudbalski klub Spartak i grad Subotica da su fenomenalno to odradili. Evo, pri kraju su ostale su samo sijalice da se postave. Mi priželjkujemo da to bude utakmica protiv Zvezde koja će se upaliti reflektore, ali iskreno mislim da je to jako teško zbog, nažalost, loših vremenskih uslova. Mislim da će to jako teško biti tada. Agonija u fudbalskom klubu Bačka 1901 se nastavlja. Već dva meseca ovaj najstari fudbalski klub na ovim prostorima ima dva paralelna rukovodstva, a svako od njih za sebe tvrdi da je legalno. Tim povodom, a sa ciljem da ponovo upozore javnost o zbivanjima u ovom klubu i da apeluju na pravni sistem da preduzme sve neophodne mere, juče je održan sastanak aktiva veterana na kojem je istaknuto da oni podržavaju legalno izabrano rukovodstvo Bačke na vanrednoj izbornoj skupštini održanoj 8. jula ove godine na čelu sa predsjednikom Zoranom Markovićem i potpredsjednicima Grgom Horvatskim i Ivanom Stantićem, jer je u izboru tog rukovodstva učestvovao jedan broj veterana u skupštini kluba, čiji mandat je od 2013. do 2017. godine. Osim toga, aktiv veterana osuđuje nasilan ulazak neformalne grupe ljudi koja se predstavlja kao novo rukovodstvo kluba na čelu sa Milojkom Vukadinovićem, a koje nema ni minimum elementarnih dodirnih tačaka sa važećim statutom kluba, niti sa bilo kojim važećim aktima ili pravilnicima kluba, te njih treba smatrati i tretirati kao nasilničku grupu. U utorak 18. oktobra održat će se prvo sudsko ročište povodom nelegitimnog upisa takozvane frakcije Milojka Vukadinovića u Agenciju za privredne registre kao legitimnih predstavnika fudbalskog kluba Bačka, pa će ova konfuzija za nekoliko dana možda dobiti i neki novi epilog. U nedjelju 16. oktobra na gradskom hipodromu Konjički klub Bačka organizovaće posljednji ovogodišnji, sedmi po redu trkački dan pod nazivom Trka oslobođenja grada. Ove tradicionalne trke koje se voze na duže staze datiraju još od 1967. godine, a u njima nije toliko bitna brzina, već do izražaja dolazi izdržljivost grla. Trkački dan je posebno zanimljiv jer u njemu ima tačka oslobođenja grada Subotica koja se trči na 3200 metara iz gume, to jest na foru. Sve druge su na 2200, kažemo sim dvogodaca na 1600, koji su također na for. Ova trka oslobođenja grada biće posljednji ovogodišnji takmičarski dan, nakon kojeg još preostaje da se održi klubska trka zatvaranja sezone koja će biti revijalnog karaktera. Iza Subotičko klubo ostaje ove godine jedna lepa organizacija, lepih uspješnih trkačkih dana, gde su ostvareni odlični rezultati, gde su postavljani novi rekordi. Svakako je, znači, to rezultat dobre uređene pripremljene staze, rukovodstva kluba koji su se potrudili da to sve organizuju, da obezbede nagradni fond, tako da
Kad bi bilo lepo vreme, mislim da bi se jako lepo i završila ova sezona. Kvalifikacije za nedeljnu trku oslobođenja grada počinju u 13 časova, dok će sam takmičarski dan, u okviru kojeg će biti organizovano ukupno 7 tačaka, startovati u 14 sati. Vreme sutra oblačno i suvo, duvaće slab severozapadni veter. Minimalna temperatura 8 stepeni, a maksimalna dnevna 11 stepeni. Očekivane biometeorološke prilike mogu imati relativno nepovoljan uticaj na cerebrovaskularne bolesnike, astmatičare i osobe sa psihičkim tegobama. Nervoza, glavobolje i pospanost su moguće meteoropatske reakcije. Još jednom gledamo najvažnije vesti. Proizvodnja organske hrane postaje sve popularnija kod nas, čulo se na otvaranju Biofesta. Hladni period godine zahteva promenu u ishrani stoke, savjetuju stručnjaci poljoprivredne stručne službe. Higijena u vrtićima i zdravlje dece nije bilo ugroženo, istakao sinoć gostujući na Jueko televiziji tehnički direktor predškolske ustanove Naša radost. Apsolutno nije došlo do bilo kakvih problema da je moglo doći do neke zaraze. Građani Subotice smatraju da je doniranje organa human i plemeniti čin, iako nisu svi spremni da se odluče na takav korak. Poštovani gledalci, pratili ste Infoblok, ostanite i dalje uz Jueko televiziju.